Gimnastička sezona je završena. Gimnastički klub Adriatic Kids može se pohvaliti odličnim rezultatima. Na svim takmičenjima članovi ovog kluba bili su u samom vrhu, što im je donijelo primat u crnogorskoj gimnastici. Sumirali smo rezultate i naš klub je najtrofejniji od gimnastičkih klubova u Crnoj Gori, sa nekih par djevojčica koji već tradicionalno osvajaju prva mjesta. Na takmičenju obično idemo sa nekih 30 takmičara standardnih i uvijek se priključuje tu poneko novi ko već stasa za takmičenje. Što je ono što bi istakli za ovu sezonu? Pa evo već 4-5 godina kako gimnastički klub postoji u Herceg Novom, Adriatic Kids, i svake godine se trudimo da radimo što više i što bolje. Mogu da istaknem samo da djeca napreduju i da je to vidljivo kako mi treneri koji radimo s njima, tako i neko ko gleda sa strane, sudije koje ocjenjuju, zadovoljne su sa njihovim rezultatima i nadam se da će to biti najbolji pokazatelj našeg rada. Na koliko takmičenja ste učestvovali ove sezone i koliko su djeca medalja osvojila, znali se? Pa za medalje tačno ne bih znao, ima tu nekih djevojčica, malo prije sam pomenuo, koje standardno osvajaju prva mjesta ili da kažemo prvo ili drugo mjesto. I učestvovali smo na dva takmičenja koje smo organizovali mi u sklopu kalendara Gimnastičkog saveza i na 4 takmičenja koje organizuju klubovi širom Crne Gore. Učestvovali smo na jednom otvorenom prvenstvu Srbije u Sremskoj Mitrovici u maju mjesecu sa 4 takmičara i to je to za ovu godinu. Pored gimnastike u vašem klubu radi se još jedna nova vještina, to je Fit Kid. Tako je, to je jedan ogranak gimnastike koji je šuje, da kažemo, u povoju i nije uvršten u sportsku gimnastiku kao takmičarska disciplina, ali ima svoju federaciju na evropskom nivou i mislim da je interesantniji za ovu našu djecu jer se rade vježbe samo na parteru. I može se reći da djeca ne rasipaju previše energije na razne sprave, nego su usmjereni na rad na parteru. Tako da mislim da će to da zaživi u buduće. Imamo par djevojčica koje se i u toj konkurenciji takmiče. Koliko članova broji vaš klub i šta je sve potrebno da bi se upisalo? U našem klubu broj varira kao i svakom, ali uvijek prelazimo preko 100 polaznika, koje su mahom djevojčice, takav je sport da više djevojčice imaju interesovanja. Imamo i par dječaka u nekoj mlađoj grupi, a da bi se upisao u našem klubu dovoljno je da dođe na par treninga koji su, ajde da kažemo, promotivni, da pogledaju da li im to odgovara, roditelji mogu dođu sa njima i u slučaju da odluče da je to sport koji hoće da treniraju, mogu da nastave sa pod uslovima koje nudi Adriatic Kids. Iz čega se sve sastoje treninzi koji se obavljaju ovdje u osnovnoj školi Milan Vuković? Pa trening gimnastike, evo smo prisustovali početku treninga koji se kao u svakom sportu počinje zagrijavanjem. Posle zagrijavanja imamo vježbe istezanja pred trening i u sklopu treninga imamo akrobatski dio koji djeca upravo rade i posle toga imamo vježbe snage i na kraju opet lagano istezanje kao završnica treninga. Gimnastičari se već pripremaju za narednu takmičarsku sezonu. Ona počinje u okviru praznika Mimoze. Prvo ide naše takmičenje koje mi organizujemo, evo ja mislim peti put po redu, ali prvi put je u sklopu praznika Mimoze, Kup Mimoze organizujemo i tako da se nadam ove godine biti na dosta većem nivou. Naš plan je da organizujemo pored domaćih klubova koji dolaze svake godine, da ove godine dođu klubovi iz regiona, već imamo neke potvrde da će doći, tako da se nadam da će to ove godine biti na većem nivou nego do sad, što će odmah biti veća konkurencija i mnogo bolja stvar za naše takmičarke koje se spremaju opet za neka druga takmičenja koja poslije toga slijede. Naravno, posle toga ide u neka domaća takmičenja, uvijek ide u Budvi, u Podgoricu i u Tivtu, a onda na ljeto organizujemo kamp. Svake godine organizujemo gimnastički kamp sa našim prijateljima iz Sremske Mitrovice. I to nam je možda i najbitniji dio sezone koji služi da se pripremimo za ono što poslije toga slijedi. Poslije toga ide jedan turnir koji mi idemo kod njih u Sremsku Mitrovicu i pa sad, tu na taj turnir odemo da vidimo gdje smo u odnosu na neke dosta naprednije klubove koji duže treniraju i duže se bave ovim što mi radimo. U oktobru mjesecu mi također organizujemo turnir oslobođenja grada Herceg Novoga. To je možda malo manji turnir nego Kup Mimoze, ali svake godine sve veći i veći jer su u zadnje dvije godine u Herceg Novom se već počinje nešto se dešava u Gimnastičkom savezu Crne Gore.
osnuje se sve više i više klubova, ima mnogo djece i kod nas u klubu, kao što vidite, mi imamo dvije sekcije ovdje i na Toplu, ima dosta djece, prepoznaju ljudi značaj gimnastike u razvoju djece, posebno kod mladih, tako da to mi je drago. Tako da turniri napreduju, bolje stanje u gimnastici Crnoj Gori trenutno nego što je bilo prije 3-4-5 godina kad smo počinjali sa gimnastikom, tako da ide to na bolje sve. Kakva je saradnja sa gimnastičkim klubovima u Crnoj Gori? Imamo super saradnju, posebno sa klubom iz Nikšića. To je naš jedan prijateljski klub, sa njihovim trenerima mi smo dobri prijatelji. Maltene, mi smo jedini klubovi sportske gimnastike u Crnoj Gori, tako da što toga tiče, super nam je saradnja. Sad treba da pravimo neki, kamp u Crnoj Gori zajednički. Treba da nam dođu iz Zagreba jedan trener koji će da drži jednu radionicu sportske gimnastike, da podignemo to na još jedan veći nivo, pa ćemo vidimo kada će to da bude i kako to sve da izgleda. I za kraj pitanje vezano za napredak vaših takmičara. Kako je gledati iz dana u dan da djeca napreduju u gimnastici? Pa ovako, posle 5 godina kad smo i počeli da radimo u klubu i sad kad vidimo kako je to bilo prije 3, 4, 5 godina, napredak je nevjerovatan. Mnogo je lakše sad raditi s djecom jer sad ima dosta gimnastičarki kod nas koji su dosta napredni i onda kad dolazi sve novi, onda oni gledaju starije, ugledaju se nove starije, naprednije i oči brže napreduju nego kad smo mi tek počinjali. To kad smo počinjali bilo je dosta teško, ali sad ide sve lakše i lakše i ogroman je napredak, posebno pojedinih takmičarki kojeg očekujemo u 2020. Nadam se da izađemo i na evropsku scenu, to nam je neki cilj. Sa Anom Vukadinović se nada da ćemo izaći na evropsku scenu, pa ćemo vidjeti kako će to da ide sad. U gimnastičkom klubu Adriatic Kids ponose se rezultatima koje su ostvarile djevojčice. Ja se zovem Ana Vukadinović, imam 11 godina, treniram gimnastiku već 6 godina i osvojila sam do sad 20 medalja i sve su zlatne. Čestitamo ti na tome. Čuli smo da si najbolja gimnastičarka u Crnoj Gori. Kako ti je to pošlo za ruko? Pa... Da. Šta radite na treninzima i da li su treninzi napor? Pa često jesu. Jesu. Kad vježbamo koreografije za takmičenje, onda malo... Koje sve elemente moraš da pokažeš na parteru kada se takmičiš? Pa u suštini sve koje znam. Pa zvijezda bez ruka, premet bez ruka, rondo salto, pad u sklek i... skokove, izdržaje. Kakva je tvoja želja za 2020. godinu vezano za gimnastiku? Pa da ostanem ovako kako jesam i da uživam i dalje u gimnastici. Ja se zovem Vasilisa Đorđević, treniram u gimnastičkom klubu Adriatic Kids 5 godina. Osvojila sam prvo mjesto na Kupu Mimoze i treće mjesto na oslobođenje Herceg Novog. Šta je ono što posebno voliš kada izađeš na parter? Volim da plešem i da pokazujem sve što znam. Da li su treninzi teški? Pa, onako. Kakva je želja za 2020. godinu? Da budem sve bolja i bolja. Ja sam Ija Bradović, trenirala sam 2 godine sportsku gimnastiku u Adriatic Kids klubu. Osvojila sam 2 prva mjesta. I to su moje najbolje medalje i nadam se da će biti još takvih medalja uskoro. Da li su ti nastupi teški kada izađeš na parter? Pa nisu teški uopšte, zato što trebaš da se opustiš. Prvi mi je bio malo teži jer malo mi je čudnije, ali ove ostale su mi bili dosta lakši i opustila sam se. Navikla sam onda na čitav parket i onda sam sve uspjela. Bravo, kakav je plan vezan za narednu godinu? Pa nadam se da ću osvojiti još prvih mjesta i dobrih medalja. Ja sam Jelena Pešić, treniram 5 godina gimnastiku, išla sam na raznim takmičenja i imam 14 zlatih medalja, prvo mjesto i jedno drugo mjesto. Bravo. Koje ti je takmičenje posebno ostalo u sjećanju? Kad sam išla sada u Budvu. Pretpostavljam da je to bila zlatna medalja? Da. Kakav je plan za 2020. godinu? Pa isto mislim da ću osvojati prva mjesta i da ću biti dobra. Koji element posebno voliš na parteru? Premet napred bez ruku.
Da li je bio problem da se nauči to? Ne. Zdravo svima, ja sam Milana Drašković, treniram Adriatic Kids-u već 6,5 godina. Da li je bilo medalja do sada? Pa jeste, bilo je dvije srebrne i dvije zlatne. Bravo. Šta je ono što ti najviše voliš kad izađeš na parter, koji su to elementi? Pa rodna calta, rodna premet calta i premet napreme iz ruka. Da li ima neki element koji još nisi naučila? Pa to je kao rodnar premet, salto, salto. To je meni baš teško da radim. Kad možemo očekivati da ćeš to naučiti? 2020. Nadamo se da će biti tako. Koje takmičenje posebno pamtiš kao važno i dobro za tebe? Pa u Budvi. Tu sam uspjela rodnar premet, salto, salto. Čestitamo našim sugrađanima na ostvarenim rezultatima uz želju da se isti i još bolji nastave i u narednoj sezoni.